počinju vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Na 28. sednici Skupštine opštine Stara Pazova većinom glasova odbornika usvojeni su između ostalog finansijski izveštaj o poslovanju i izveštaj o radu mesnih zajednica Novi Banovci, Banovci Dunav, Nova Pazova, Belegiš i Surduk za prošlu godinu, kao i izveštaj o radu i finansijski izveštaj Staropazovačkog doma zdravlja i Crvenog krsta za prethodnu godinu. Lokalni odbornici dali su saglasnost na godišnji program zaštite uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta za tekuću godinu, a usvojeno i novo radno vreme ugostiteljskih objekata, tako da će vikendom raditi do 3 umjesto do 2 časa posle ponoći. Na period od 4 godine na mesto direktora turističke organizacije opštine Stara Pazova imenovana je dosadašnja direktorka Dragana Zorić-Stanojković. Najveća pažnja lokalnih odbornika, pogotovo onih iz opozicionih stranaka, na 28. sednici posvećena je radu mesnih zajednica i novcu koji je potrošen u protekloj godini. Bila je to prilika da se ukaže potrebi i problemi mesnih zajednica, pre svega Nove Pazove, kao jedna od najvećih u opštini Stara Pazova. A kako je sednici prisustvovao i predsednik opštine Stara Pazova, rešenje za pojedine probleme u ovom naselju se mogu očekivati u narednom periodu. Odbornici iz opozicionih stranaka predočili su problem nedostatka pojedine medicinske opreme u Staropazovačkom domu zdravlja, kao što su holter EKG aparata. Većinom glasova odbornika, odbornici su dali saglasnost da se radno vreme ugostiteljskih objekata vikendom produži do 3 umjesto do sadašnjih 2 sata posle ponoći. Zbog realizacije investicije u prethodnom periodu, kao što su izgradnje kružnih tokova, u ovom slučaju Vojki, pojedine ulice ostale su u lošem stanju, a predsednik opštine istakao da će i te ulice biti sanirane. Pojedini odbornici ukazali su između ostalog i na problem neuslovnosti sale u kojoj se održavaju sednice Skupštine opštine, a prvi čovek opštine najavio je da je projekat rekonstrukcije ovog prostora završen, te da se u narednom periodu očekuje raspisivanje tendera i odabir izvođača. Bila je to prilika da se zatraži reakcija nadležnih organa kada je u pitanju paljenje kablova u Fruškogorskoj ulici, kao što je to bio slučaj u rešavanju čišćenja kanala u ulici Vere Miščević u Staroj Pazovi. Poseta Azerbejdžanu je učvrstila naše političko prijateljstvo i otvorila po prvi put stvarnu perspektivu ekonomske saradnje i ulaganja u našu zemlju, izjavio je danas predsednik Srbije Aleksandar Vučić, sumirajući razgovore tokom zvanične posete Bakuu. Predsednik Srbije pozvao je danas azerbejdžanske privrednike i investitore da dođu u Srbiju, rekavši da garantuje da ni u jednoj zemlji regiona, pa ni šire, neće dobiti tako značajnu pomoć države. Dodao je da je zabrinut zbog najava Prištine da će kosovske snage bezbednosti biti transformisane u vojsku i to bez glasova Srba, ukazujući da to ne bi bilo po prvi put da Priština gazi svoje propise ili međunarodno pravo, i pozvao je članove vlade da poštuju politiku puta Srbije ka Evropskoj uniji i poručio da se ta politika neće menjati niti zavisi od želja bilo kog političara. Ponovio je da će od 2018. do 2020. godine biti zlatno doba Srbije ukoliko ispuni uslovi, sačuva mir i stabilnost. Ministar državne uprave i lokalne samouprave Branko Ružić izjavio je danas posle sastanka sa makedonskim ministrom za dijasporu Edmondom Ademijem da vlada Srbije i to ministarstvo pripremaju 4 zakona, koja će se u junu naći u parlamentu sa ciljem da se unapredi status nacionalnih manjina, a funkcionisanje nacionalnih saveta bude plodotvornije i transparentnije. Ružić je rekao da je na sastanku konstatovano da je potrebno reaktivirati i implementirati sporazum između Srbije i Crne Gore i Makedonije iz 2004. godine o pokretanju i funkcionisanju međuvladine mešovite komisije. Od bolesti srca i krvnih sudova najčešće se oboleva i umire u Srbiji. Kardiovaskularne bolesti godišnje potpišu više od 52.000 umrlica, što našu zemlju svrstava na neslavno treće mesto odmah posle Rusije i Ukrajine. Prema poslednjim podacima Instituta za javno zdravlje Srbije, dr. Milan Jovanović Batut, od bolesti srca i krvnih sudova češće umiru žene nego muškarci. Neslavna statistika kaže da od ove grupe bolesti na svakih sat vremena umre 6 osoba. Maturanti Ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić u Staroj Pazovi sa smera poslovni administrator i ekonomski tehničar predstavili su svoje poslovne ideje na javnom času preduzetništva, koji je organizovan u okviru ove obrazovne ustanove. Prezentaciji su pored profesora i direktorke škole prisustvovali i predstavnici odeljenja za privredu opštine Stara Pazova, opštinske kancelarije za mlade i kancelarije za inkluziju Roma, kao i roditelji učenika. Osmisliti biznis plan svakog preduzeća bio je jedan od glavnog zadatka u proteklom periodu budućih poslovnih administratora i ekonomskih tehničara, koji ove godine privode kraju svoje četvorogodišnje srednjoškolsko obrazovanje. Ove godine ova aktivnost organizovala se po treći put uz podršku profesora ekonomske grupe predmeta.
Akcija za kupljanje ambalažnog otpada od sredstava za zaštitu bilja biće sprovedena tokom ove nedelje u 6 naselja Staropazovačke opštine. Pozivaju se poljoprivredni proizvođači da pripreme ambalažu za predaju, da je trostruko isperu i donesu na sabirno mesto koje je odredila njihova mesna zajednica. Preuzimanje ambalažnog otpada na teritoriju opštine vršit će se u četvrtak po sledećem rasporedu. U centru Surduka od 8 do 9 časova, u centru Belegiša od 9:15 do 10:15, u centru kod mesne zajednice u Starim Banovcima od 10:30 do 11:30, u Crvenom krstu Vojke od 12 do 13:30, na Stočnoj pijaci od 14 do 16 i na parkingu kod pijace u Golubincima od 16:30 do 17:30 časova. Poljoprivrednici iz Nove Pazove, Novih Banovaca i Krnješevaca svoj ambalažni otpad mogu predati na najbližem sabirnom mestu, a po predaji dobit će potvrdu ovlašćenog lica. Ministarstvo pravde Republike Srbije opredelilo je preko 4 miliona dinara za 4 obrazovne ustanove u opštini Stara Pazova od ukupno 130 projekata koji su podržani na ovogodišnjem konkursu za dodelu sredstava prikupljenih po osnovu odlaganja krivičnog gonjenja za 2018. godinu. Najveći deo sredstava u iznosu od 2 miliona i 130.000 dinara dobila je škola za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala u Staroj Pazovi za realizaciju projekta Asistivna škola. Osnovnoj školi Milan Hadžić u Vojki za realizaciju projekta koji se tiče nabavke školskog namještaja, školskih klupa, katedri, stolica kao i školskih tabli, odobreno 905.520 dinara. Za krečenje osnovne škole Simeon Aranicki u Staroj Pazovi izdvojeno je 596.000 dinara. Dok je za nabavku nastavnih sredstava potrebnih za normalno funkcionisanje nastavnog procesa u osnovnoj školi Nikola Tesla u Novim Banovcima izdvojeno 478.900 dinara. U organizaciji Narodne biblioteke Stara Pazova ogranka Petar Petrović Njegoš u Novoj Pazovi na dečjem odeljenju u sredu će biti predstavljena knjiga Marioneta, autorke Biljane Alavanje. U pitanju je prvi roman mlade autorke koja se bavi vrednovanjem porodičnih vrednosti, ali i ravnopravnošću polova na osnovu istinite životne priče njene bake. Promocija romana Marioneta je najavljena za 19 časova. U Vojki se danas proslavlja hramovna slava prenos moštiju Svetog oca Nikolaje, dan mesne zajednice. Za tu priliku konjički klub je organizao defile fijakerima po selu koje je bilo danas u 11 časova, a svečani ručak uz prisustvo velikog broja zvanica i sečenje slavskog kolača je bilo u 15 časova. Srpski teniser Dušan Lajović uspešno je startovao na turniru u Lijonu iz serije 250, pošto je u prvom kolu pobedio Argentinca Orasija Sebaljosa sa 6-4, 6-2. Lajović je uz tri napravljena brejka za samo 64 minuta završio sav posao oko prolaska u drugu fazu. Turnir u Lijonu se igra za nagradni fond od 561.345 evra. Do petka nas očekuje promenljivo oblačno sa čestom pojavom pljuskova i grmljavine, naročito sutra i u četvrtak kada će biti intenzivniji i moguća i kratkotrajna pojava grada. Maksimalna dnevna temperatura sutra u Staroj Pazovi 29 stepeni. Sa vremenskom prognozom završavamo vesti i hvala vam na pažnji. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.